Država troši ogromna sredstva na birokratski aparat koji čini oko 100.000 službenika, a kada bi se administracija prepolovila, sredstva bi se mogla koristiti za druge stvari, poručio je predsjednik Udruženja penzionera Srpske Rade Rakulj, koji je posjetio renovirane prostorije Dobojskog udruženja penzionera. Povećanja penzija u Srpskoj su mala i ne mogu bitnije da poprave standard ove populacije, izjavio je Rakulj. Imamo mi još vanrednog dijela, 1%, a imamo mi redovni u januaru dio, koji će biti nešto jači od 1%, pa očekujemo ukupno da će biti više od 2,5%. Na području Doboja ima 10.720 penzionera, a od tog broja oko 2.000 prima najnižu penziju od 169 maraka, oko 3.500 prima do 350 maraka, dok najviši iznos penzije u Doboju od 1.100 maraka primaju dva penzionera. Predsjednik Dobojskog udruženja penzionera je kazao da su članovi ovog udruženja više zadovoljni nego nezadovoljni povećanjem penzija. Ako uzmemo u obzir da jedan duži vremenski period nije uopšte bilo povećanja penzija, znači ipak trebamo biti zadovoljni sa povećanjem 1% i 2% i 3%, a nadamo se da će u narednom periodu sigurno biti veće povećanje i redovnije i u većem procentu. Dobojskom udruženju penzionera majske poplave su uništile dva objekta sa kompletnom opremom i arhivom. Prostorije su renovirane uz pomoć donatorskih sredstava. Ovaj objekat u kome se sad nalazimo, znači renoviran je donatorskim sredstvima udruženja penzionera širom Republike Srpske. Ovdje je uloženo 38.900 KM-ova. Renovirano je 211 kvadrata što unutrašnjeg, što vanjskog prostora. Rakulj i Gligorić su prokomentarisali i dom penzionera koji služi kao alternativni smještaj za izbjegla i raseljena lica i njegovo vraćanje Dobojskom udruženju penzionera koje deceniju pokušava da vrati ovaj dom u svoje vlasništvo. Poručuju da je strpljenje ove populacije po ovom pitanju pri kraju, te ukoliko se ključne strane više ne zainteresuju rješavanje ovog problema, najavljuju mogućnost organizovanja protesta.